tekli u našem glavnom gradu. Teren stadiona Jugoslovenske narodne armije bio je prekriven snegom koji je padao i tokom čitave utakmice, ali igrači Partizana i Hajduka uprkos tome omogućili su gledaocima, bilo ih je oko 10.000, da uživaju u oštrim i požrtvovanim duelima, dinamičnim potezima sa obe strane. Beograđani su ipak bili neuporedivo ambiciozniji, opsedali su gol Pudara i zato je njihova pobjeda od 4:1 mogla biti i ubedljivija. Crno-beli su poveli već u drugom minutu kada je Milonja Đukić iskoristio precizan centaršut Dimitrijevića. Hajduk je opasno uzvratio u 17. minutu. Slišković je dugom loptom pronašao Vulića, a ovaj umalo da savlada Omerovića koji je danas branio u velikoj formi. U 18. minutu Partizan već vodi sa 2:0. Ponovo je centrirao Dimitrijević, Manceov šut Pudar je odbranio, a onda je 20-godišnji Partizanov golgeter Đukić po drugi put zatresao mrežu. Đukić je bio najbolji pojedinac utakmice. A sada obratite pažnju, reč je o spornom detalju. U 28. minutu Đukić je omogućio Manceu da savlada Pudara i bilo bi to 3:0 za Partizan da glavni sudija Vaso Vujović sa Cetinja nije pogrešio i posle konsultacije sa pomoćnikom Radulovićem poništio ovaj bez sumnje regularan pogodak. Nastala je prepirka uobičajena na našim terenima. Kažemo regularan pogodak jer na snimku se jasno vidi da je Đukić uposlio Mancea u trenutku kada su se ispred njih nalazili i golman Pudar i Zoran Vujović. Ovo je trenutak kada je glavni sudija meča Vujović odlučio da poništi Manceov pogodak, a sada pogledajmo još jednom akciju. Evo ga Đukić. Mance postiže pogodak, ali ostalo je dakle 2:0 za Partizan. Ne zadugo jer je u 61. minutu juniorski reprezentativac Milonja Đukić po ko zna koji put nadmudrio svog direktnog čuvara Zorana Vujovića, uputio centaršut, a Zvonko Živković iz neposredne blizine savladao Pudara. 3:0 za Partizan. Splićani su ubedljivo vođstvo domaćina uspeli da smanje tek u 75. minutu preko Zlatka Vujovića. Beograđani su reklamirali ofsajd, ali je sudija Vujović pokazao na centar. Ovu reviju pogodaka na stadionu Jugoslovenske narodne armije završavamo i 4. Partizanovim golom u 80. minutu. Strelac je bio Zvonko Živković, a prethodno je Đukić šutirao u stativu. Dakle, Partizan Hajduk 4:1.